Autentična Bokeljka Darinka, prva profesionalna dirigentkinja. Rođena je u Herceg Novom, a cijeli život je bila vezana za Kotor, odakle potiču njeni roditelji. Još u djetinjstvu pokazala je interesovanje i talenat za muziku, pa je majka uprkos teškoj materijalnoj situaciji šalje na privatne časove klavira. Sa samo 13 godina Darinka nastupa sa jazz orkestrom Boke Kotorske. Završila je muzičke studije i usmjerila se na dirigovanje. Već na početku svoje karijere, 60. godina 20. vijeka, Darinka je bila čudo tadašnje Jugoslavije. Često je isticala kako u to vrijeme nije bilo lako za ženu studirati dirigovanje. Veličinu njenog stvaralaštva slikovito opisuje činjenica da dok je Darinka kao prva dirigentkinja sarađivala sa različitim orkestrima i filharmonijama od Amerike, Kanade do Grčke, Austrije, Engleske i sa poznatim imenima poput Zubina Mehte i Ennija Morriconea u drugoj polovini 20. vijeka, istovremeno čuvena Bečka filharmonija nije imala žene u svom punopravnom sastavu sve do 1997. godine. Moj život je muzika. Za mene je muzika i ritam kiše, šum talasa u mojoj boki, pa čak i rad motora na čamcu ili u automobilu, a o pjesmi ptica da ne govorim. Govorila je Darinka. Darinka je bila i prva žena koja je rukovodila umjetničkim fakultetom i univerzitetom. Aktivno je učestvovala u osnivanju Muzičke akademije u Titogradu 1980. godine, na kojoj je predavala 30 godina i dala ključni doprinos svim značajnim muzičkim projektima u Crnoj Gori. Velika umjetnica i izuzetna pedagogica, dobitnica je 13. Julske nagrade. Nagrada Darinka Matić-Marović, koja se dodjeljuje za poseban doprinos muzičkoj umjetnosti, ustanovljena je u Crnoj Gori 2021. godine.